Vrijeme je za sportske aktuelnosti. Svakog ponedjeljka naš kolega je Saša Radović. Saša, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, hvala. I ovog jutra posvetit ćemo pažnju sportu, pričat ćemo naravno i o evropskom prvenstvu u fudbalu, ali da krenemo od Marije Vuković koja je doletjela do Tokija, najbolja crnogorska atletičarka na balkanskom prvenstvu u Smederevu, postavila je rekord karijere sa 197 cm i izborila olimpijsku A-normu. Pa jeste, poslije toliko godina Marija je bila svojevremeno šampionka svijeta, juniorska, najtalentovanija svjetska takmičarka u skoku u vis. Mnogi su je proglašavali i nasljednicom Blanke Vlašić, makar je posjećala na slavnu Hrvaticu i s obzirom da su se sa istih prostora nekako je bilo legitimno to poređenje. Njena karijera nije išla onako kako je možda se predviđalo u tim mlađim kategorijama, ne možda, nego sigurno nije išla, ali evo neki pečat za sav trud, rad, upornost, istrajnost, želju, isplatili su se juče i Marija je ispunila olimpijsku normu i prvi put u karijeri će, dakle, bivša svjetska juniorska šampionka učestvovati na olimpijskim igrama i to je zaista sjajan rezultat za nju, potvrda eto da je bilo u pravu, što nikada nije odustajala, što je vjerovala u sebe, norma je bila 196 cm, ona je juče za taj jedan centimetar prebacila normu, tako da je Crna Gora dobila još jednog putnika na olimpijske igre. Mariji sve čestitke, neka nastavi ona u svojim nogama, tako da kažem, i u tijelu, možda ima i veće visine od toga, možda je ovo neki bio taj klik da okrene nešto i u glavi, da bude svjesna da je i ne samo potencijal, nego da ima i kvaliteta, da ide i nešto više, ali ovo je odličan rezultat. A koliko je ovo važan rezultat i za Crnu Goru? Pa vidi, mi imamo već zvanično sa Marijom 27-28 sportista, 14 rukometašica, 12 vaterpolista, Marija Vuković, Milivoj Dukić, Danka Kovinić, dakle 27. Tu je i Daniel Furtula koji će 99,9% biti u nekoj toj olimpijskoj normi. Iako nema normu kao rezultatu, mislim da ima dovoljno rezultat da bude. Biće i specijalnih pozivnica za vjerovatno još plivače, strijelce, možda i za judo. Tako da će opet biti to 30-ak ljudi, 30-ak sportista, takmičara, mladih ljudi koji će predstavljati Crnu Goru na olimpijskim igrama u Tokiju za ovakvu malu zemlju. Mislim, to je impozantna brojka i zaista, naravno, popunjavaju je sjajni vaterpolisti, rukometašice, ali tu su ljudi koji su izborili svojim rezultatima plasman u Tokiju, poput Marije, Danke i Dukića, tako da super je to kada ovako malu zemlju toliki broj sportista predstavlja na olimpijskim igrama. Tako je bilo i u Londonu i u Riju, malo manje u Pekingu 2008. Ali biće opet lijepo pratiti olimpijske igre, gledati mogu li Lavice i Ajkule do medalje, jer oni jesu kandidati čim su među 12, a ovim drugim onako držati palčeve da ostvare što bolje rezultate. Kad je riječ o evropskom prvenstvu u fudbalu, to je posebno aktuelno. Belgija ide na megdan Italije u četvrtfinalu evropskog prvenstva. Portugal je predao krunu koju je čuvao još od 2016. godine. Pa jeste, to sinoć je bio taj neki dan, juče je u stvari bio taj neki dan koji je okrenuo evropsko prvenstvo i od nekog svih očekivanih praktično rezultata došlo jedno neočekivano. Češka koja je pobjedila Holandiju, koja je imala velike ambicije, koja je došla nakon tri pobjede u grupi sa velikim brojem navijača u Budimpeštu, mladim sastavom, poletnim. Opet i kada se pomene Holandija, uvijek izaziva veliko poštovanje svih. Međutim, veliko poštovanje izaziva i Češka. To je nevjerojatno dobra selekcija, onako čvrsta, disciplinovana, bez zvijezda, apsolutno godinama oni igraju tu neku svoju igru, oslanjaju se na momke iz svojih klubova, iz klubova koji su u istočnoj Evropi giganti, poput Slavije, Sparte, iz Praga. Kažem, nemaju zvijezde, ali kada se vidi, mi smo igrali, Crna Gora igrala dosta puta sa Češkom, 4 puta, do sada uvijek se vidio taj neki jasan sistem, to neko neodustajanje od onoga što se
zamisli, a ipak i to su dovoljno kvalitetni igrači da obave i te neke zadatke kada se iz tog sistema izađe u neke situacije koje su interesantne pred golom protivnika i ima tu kvaliteta poput Patrika Šika koji je fenomenalan napadač, a Holanđani ogromno razočaranje, velika nacija, futbalska sa selektorom koji je bio i kritikovan i prije evropskog prvenstva, Frankom de Burom, i koji nakon eliminacije u osmini finala od Češke vjerovatno neće dočekati na tom mjestu septembar i utakmicu sa Crnom Gorom u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo. A što se tiče Portugala, on je dakle, prepustio je krunu, dobit će Evropa novog šampiona, međutim nije iznenađenje poraz Portugala jer igrao sa Belgijom koja je jedan od kandidata za titul. I tako se to taj žrijeb ponekad možda malo, možda je grubo reći, nepravedno namjesti, ali recimo u četvrtfinalu igraju Danska, Češka i Italija, Belgija. Dakle, Italija ili Belgija idu kući, Danska i Češka idu na Wembley u polufinale. Kada bi ovako birali, gledali kakve utakmice ljubitelji fudbala i šta se ono očekivalo da će da bude u završnici, vidi se da je razlika opet i u kvalitetu realno i u nekoj reputaciji i atraktivnosti, ali to je ljepota fudbala i zato je opet fudbal, ponavljam po ko zna koji puta, apsolutno sport broj jedan, jer eto, niko nije očekivao Češku ili Dansku u polufinalu. Jedno te dvije selekcije ide na Wembley, ostaje praktično do kraja, tako da je vrlo interesantno. Portugal sinoć ima da žali, mislim da nije zaslužio da izgubi od Belgije. Belgijanci su imali tu jednu šansu, ako se može to i nazvati šansom, dobar šut ovog Torgana Azara, loše reakcije golmana Patricija. Portugalci su imali stativu, igrali su dobro, željeli su da prođu dalje, ali eto, na kraju taj jedan gol je presudio i to je to. Vidjet ćemo, Belgijanci opasni, mnogo opasni, ali sve zavisi. Povridio se juče De Bruyne, opet izašao ranije, vidio sam u posljednjim minutima i Azar se uhvatio za nogu, to su dva igrača od kojih zavisi mnogo igra Belgije, i ako oni ne budu spremni za polufinal, onda Italijanima će biti znatno, znatno lakše. Francuska je veliki favorit protiv Švajcarske, predvečerašnji duel. Pa jeste, Francuska je kandidat broj jedan za titulu, bez obzira što to nije bila ubjedljiva selekcija u grupnoj fazi, ali te velike selekcije ne idu na veliko takmičenje da prođu u grupu, da odigraju ta prva tri meča i daju sve što imaju, ili četiri. One idu da idu do kraja, dakle, tu ima i tempiranja forme i nekih sitnica, trenerskih priprema, mentalnih i ostalih, u koje ja ne bih ni ulazio, niti znam, niti malo ko odavde to i zna, kako se sprema. Ali, kažem, Francuzi nisu blistali, ali imaju Švajcarce, apsolutni su favoriti. Mislim da bi baš ono trebalo da se dogodi velika senzacija da se to ne dogodi. Onda, danas je Španija-Hrvatska, to je vrlo intrigantan meč. Španci nisu onako moćni kao nekada, ali su dobili Slovačku 5-0, Hrvati se dižu, čini mi se, iz meča u meč, bez obzira što su tek u zadnjem kolu obezbijedili plasman u osminu finala, ali to je iskustvo veliko, ogromno, Modrića, Kovačića, Brozovića, igrača koji su izuzetno odigrali veliki broj utakmica na tom visokom nivou. To je neka prednost u odnosu na Španiju, s tim da Hrvati imaju veliki hendikep, jer Perišić koji je apsolutno najbolji igrač u ofenzivnom dijelu, ova ne može da igra jer ima koronavirus, eto, to je malo poremetilo situaciju, ali bit će ovako intrigantna utakmica, bit će vrlo interesantno vidjeti da li Španci sa nekim novim momcima, nekim novim imenima, mislim novim, ne toliko izvikanim kao što su bile one generacije slavne sa Čavijem i Nijestom i tako dalje, da li će ti neki novi momci koji se u nacionalnom timu tek probijaju moći da prođu dalje. U redu, Saša, hvala najljepše što si ovoga jutra izdvojio vrijeme za Boje jutra i za naše gledalce. Hvala tebi.